Suočen sa spektakularnim zbližavanjem Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa i Rusije Vladimira Putina, predsjednik Francuske Emmanuel Macron je ponovo pokrenuo debatu o veoma osetljivoj temi evropskog nuklearnog kišobrana, koji deli političku klasu i koji ekstremna desnica već osporava. Predsjednik Francuske, koja je s Velikom Britanijom jedna od dve nuklearne sile u Evropi, izrazio je spremnost da pokrene diskusiju o evropskom nuklearnom odvraćanju posle svađe predsjednika SAD i Ukrajine, Donalda Trumpa i Volodimira Zelenskog u petak u Vašingtonu. Ta rasprava je izazvala strahove od ukidanja američke pomoći Ukrajini i istorijskog raskida saveza SAD sa evropskim zemljama. Macron je odgovorio budućem nemačkom kancelaru Friedrichu Merzu, koji smatra da je neophodno da se Evropa pripremi za najgoriji scenario NATO bez američke garancije bezbednosti, uključujući nuklearnu. Međutim, liderka francuske ekstremne desnice Marine Le Pen ocenila je da Vašington ipak ostaje saveznik Francuske u NATO-u, vojnom savezu evropskih zemalja SAD i Kanade. Da li izlazimo iz NATO-a? Ne, naravno da ne, rekla je Marine Le Pen i dodala da nisu razumni oni koji tako misle. Francusko nuklearno sredstvo odvraćanja mora da ostane francusko i ne smemo da ga delimo, rekla je ona danas na marginama sajma poljoprivrede, umanjujući značaj veoma napete rasprave američkog predsjednika i njegovog ukrajinskog kolege u ovalnom kabinetu. To je sasvim normalno jer je put do mira težak, dodala je liderka ekstremne desnice. Francuski ministar oružanih snaga Sebastien Lecornu rekao je da će nuklearno odvraćanje ostati francusko od projektovanja i proizvodnje naoružanja do njihove primene odlukom predsjednika Republike, ali je dodao da vitalni interesi Francuske obuhvataju i evropsku dimenziju. Ne komentarišući direktno odvraćanje, lider radikalne levice Jean-Luc Mélenchon u svom blogu ocenio je da je neophodno suprotstaviti se evropskoj odbrani. Mélenchon smatra da su Evropljani svađom Trump-Zelenski dobili ono što su zaslužili. Nije iznenađujuće da ideju zajedničkog odvraćanja podržava politička klasa u Francuskoj koja je najviše orijentisana ka Evropskoj uniji, među kojima su centristi. Međutim, scenario evropskog nuklearnog odvraćanja suočava se sa brojnim preprekama, uključujući autonomiju u donošenju odluka na koju Francuska pretenduje u toj oblasti.